Turnir u malom fudbalu u Novom Miloševu je zbog loših vremenskih uslova pomeren i umjesto u petak počeo je juče. Prijavljeno je 12 ekipa, većinom iz okolnih mesta. Pre turnirskih utakmica koje počinju u 20 sati i 30 minuta, deca omladinske škole fudbala Vojvodina iz Novog Miloševa takmiče se međusobno van konkurencije u različitim uzrasnim kategorijama, a ove utakmice počinju od 18 časova. Organizatori pozivaju sve ljubitelje malog fudbala da posete ovaj turnir, a cena ulaznice je simboličnih 50 dinara. Turnir u Novom Miloševu počeo ipak u ponedeljak, jako smo mi planirali za petak, ali zbog loših vremenskih prilika morali smo to da odložimo 2-3 dana. Imamo prijavljenih 12 ekipa, što je malo manje nego što sam ja očekivao iskreno. Što se tiče sponzora, veoma sam zadovoljan u kolikom broju su se odazvali. Turnir svako večer, utakmice počinju od 8:30. Turnir će trajati do 30. jula, tako da se tu zaokruži jedna priča sa 2. augustom i našom seoskom slavom.